Cijena vode i kanalizacije u Novom Pazaru poskupit će uskoro za 10%. Ova odluka, a na prijedlog gradskog vijeća, naći će se sutra pred odbornicima Skupštine grada, a povećanje se odnosi na privredu, neprivredu i lokale, škole, zdravstveni centar, humanitarne ustanove, kamenjare, kanale, klanice i građane. U javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija tražili su povećanje cijena za 15% da bi bili u mogućnosti da servisiraju tekuće obaveze i da obezbijede održivost tehničkog sistema. Među najvećim troškovima ovog preduzeća su električna energija, koju mjesečno plaćaju između 4 i 4,5 miliona dinara, kao i troškovi održavanja vodovodne mreže i crpnih stanica. Cijena vode i kanalizacije za domaćinstva u Novom Pazaru po kubnom metru do sada je bila 55,13 dinara, a za privredu 123,43 dinara, što je niže nego u Kraljevu, Kruševcu ili Užicu. Poslednje povećanje cijene vode i kanalizacije u Novom Pazaru bilo je u avgustu prije 3 godine, prenosi Radio 100+.